Sezona cvetanja drveća je u jeku, a po oceni biologa u Zavodu za javno zdravlje Tatjane Škorić, leska je za ovu sezonu već dostigla svoj vrhunac i postepeno se beleži pad koncentracije njenog polena u vazduhu. Neke biljne vrste su ove godine dosta poranile, ali je i karakteristika ovih biljnih vrsta da kada se temperature vazduha dignu iznad nule, počinju sa emisijom polena u vazduh, poput leske. Izuzetno visoke smo izmerili koncentracije polena jove. Dakle, ja pratim jovu, odnosno pratim uopšte ovaj polen u vazduhu nekih pa od 2005. Ova sezona je najintenzivnija što se tiče emisije polena ove dve vrste. U toku je cvetanje čempresa, kleka, tuja. Oni su nam recimo prošle godine doživali sve maksimalne aerobiološke pokazatelje ove biljne vrste. Visoke koncentracije polena pojedinih drvenastih biljnih vrsta u vazduhu, za koje su tokom prethodnog perioda izmerene koncentracije i više od 100 polenovih zrna u vazduhu, koje mogu izazvati veoma jake alergijske reakcije, rezultat su povoljnijih meteoroloških prilika, objašnjavaju stručnjaci. To se može pripisati pogodnim meteorološkim vremenskim prilikama, dakle suvo, toplo, toplo pod navodnicima, toplo za ovo doba godine, povetarac, vetar, sve su to uslovi koje ovim biljnim vrstama pogoduju da, inače za njih karakteristično da imaju hiperprodukciju polena, da bi obezbedili sigurnu reprodukciju, a u ovom slučaju, i to znači da njima pogoduju vazdušne struje da bi raznosili taj proizveden polen, tako da je i veoma visoka emisija, odnosno otpuštanje polena. Nakon sezone cvetanja drveća, za koju se smatra da će ove godine svoj maksimum doživati još tokom februara, sledi sezona cvetanja trava koja počinje krajem aprila, početkom maja, a najintenzivniji deo ove sezone počinje u julu kada ambrozija počinje da cveta. Izveštaj o prisustvu polena u vazduhu dostupan je na sajtu Zavoda za javno zdravlje koji sprovodi monitoring aeroalergenog polena kao i na sajtu grada.